Kao što vidite, u toku su završni radovi na uređenju Senjske ulice u okviru programa radova za 2020. godinu. U pitanju je ugradnja asfaltne mašte PHNS 16 u debljini od 6 cm u količini od oko 1400 kvadrata. To je posao koji treba danas da se završi. Posle toga sledi izreda vertikalnih horizontalnih signalizacija, od prilike će to biti kraj ovih radova. Dužina vidite da je iz dva kraka, tako da precizna dužina, nemam tačan podatak od sebe, ali je površina oko 1400 kvadrata pod asfaltom. Cena je oko 4 miliona i 800 bez PDV-a.